da bi potpuno drugačiji i ambijent, pa možda i učinak bio da je ovaj susret igran po normalnom redosledu, odnosno da je dozvoljeno prisustvo publike, ali ceh Crvena zvezda plaća zbog ispada navijača, zbog toga što je na utakmici protiv Intera i Zaprešića u predkolu zapravo UEFA kupa pogođen trener gostiju Srećko Bogdan. Kazna je stigla nešto kasnije, tako da je Zvezda igrala protiv Brage pred navijačima, ali eto, po plasmanu u Ligu UEFA kupa ona je kažnjena i večeras navijača nema. Knut Erik Fisker iz Danske je glavni arbitar, njegovi pomoćnici su takođe Danci, Bill Rene Hansen i Bo Abildgaard, a četvrti sudija je takođe Danac Nikolaj Volkvarc. Dakle, sve je spremno za početak prvog meča, nadamo se da će Crvena zvezda i bez pomoći svojih navijača uspeti da u prvom susretu Lige UEFA u grupi E ostvari povoljan rezultat. Walter Zenga nije bio toliko samouveren, ali je izjavio da jedna utakmica ne mora ništa da znači, da postoje 4 i da je jako bitno, odnosno najbitnije da se na kraju Crvena zvezda nađe među 3 najuspešnije time. Ovo je trener gostiju, poznati, priznati stručnjak Christian Gross, koji je svojevremeno bio veoma uspešan fudbaler i švajcarske reprezentacije, a igrao je i svojevremeno za tim Grasshoppersa. Interesantno da je recimo 1981. kada je Grasshoppers u kupu UEFA igrao protiv Niškog Radničkog, Christian Gross tada bio prvotimac ekipe iz Ciriha, ali kao trener najveće uspehe ostvario je sa ekipom Bazela, s kojim je osvojio nekoliko zastupnih titula šampiona Švajcarske. Počela je utakmica, dakle, prvi napad imao je Bazel, Biševac intervenisao, ali lopta ponovo stiže do gostiju sa brojem 12, Senegalac Malik Papaba. Kažu da ima izvesnih rodbinskih veza čak i u našoj zemlji, što je prilično neverovatno, ali eto, te informacije dobio sam i od ljudi iz fudbalskog kluba Bazel. Dakle, počeo je susret, u ofsajdu Nikola Žigić. Evo još jedan put te situacije. Dakle, najbolji strelac Crvene zvezde u nedozvoljenom položaju. Lopta za kapitena Bazela, Paskala Cuberbilera, dugogodišnjeg golmana i švajcarske reprezentacije. Sećate se možda 2001. u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo u Japanu i Koreji, kada je Švajcarska bila protivnik naše reprezentacije, Cuberbiler je čuvao mrežu na oba meča protiv našeg nacionalnog tima. Aut za Crvenu zvezdu, međutim lopta ponovo za Bazel, Boško Janković. Kovačević je sada oduzeo loptu i interveniše sudija iz Danske, Erik Fisker. Evo akcije Crvene zvezde, Perović, lopta za Dušana Bastu, centar šut, ali previsoko lopta letela ka Milanu Puroviću, intervenisao je Kino. Još jednom aut za Crvenu zvezdu. Crvena zvezda u svojoj istoriji igrala već nekoliko puta protiv Švajcaraca, čak 2 puta protiv Bazela i oba puta bila uspešnija od ove ekipe, ali poslednji put još pre 25 godina, kada je u kupu šampiona savladala švajcarskog predstavnika posle poraza u Bazelu 1-0 na ovom stadionu, bilo je 2-0, tada su golove za Crvenu zvezdu postigli Rajko Janjanin i Srebrenko Repčić. Još jednom lopta napred ka Žigiću, evo Purovića, međutim dobro je bio postavljen Boris Smiljanić, još jedan fudbaler dakle sa naših prostora, ali poreklom iz zapravo Hrvatske, koji je rođen u Švajcarskoj, a sa brojem 22 u timu Bazela i naš bivši mladi reprezentativac Ivan Ergić, koji je bio član one selekcije koja je prošle godine osvojila vice šampionsku titulu na Evropskom prvenstvu za mlade, ali je zbog povrede propustio taj finalni turnir, odnosno zbog bolesti zapravo, i nije ga bilo na zelenom terenu punih nekoliko meseci. Sada je ponovo u timu Bazela i jedan od boljih igrača ove ekipe. Aut za Dušana Bastu. Intervenisao je sudija Fisker, lopta je dodeljena Švajcarcima, nepropisno izveden aut za Crvenu zvezdu i sada će lopta u igru biti uvučena od strane Scotta Chipperfielda, Australijanca, jednog od najstarijih i najiskusnijih fudbalera Bazela, koji je i
nekoliko sezona ranije odigrao izvanredno u Ligi šampiona kada je Basel uspeo čak da se plasira u drugi krug. Evo akcije Argentinca Matijasa Delgada koji se spetljao, ali ipak lopta za Švajcarce. Matijas Delgado je najbolji strelac, uz njega je i Julio Hernan Rossi, istorni napadač. Evo prilike sada za Basel. Degen. Lopta vraćena prema Smiljaniću. Evo šanse za Basel. Nema ofsajda i šta kažu arbitri? Velika šansa za fudbalere švajcarskog predstavnika. Upravo sam govorio o Rosiju koji je sada imao priliku potpuno sam. Biševac je pokušao i čini mi se malo uspeo da ga poremeti i eto prva šansa za goste ostala je neiskorišćena već posle 4 minuta igre umalo da eto Basel povede. Dosta sreće za Vladimira Stojkovića i za odbranu Crvene zvezde. Mladenović. Purović, sada Perović, ali Chipperfield je bio brži. Još jedan put Purović. Ergić. Samo do Perovića. Pokušaj Marka Perovića koji na početku igra po desnoj strani. Dobar potez i da vidimo, to će biti slobodan udarac. Evo možda i prilike za Crvenu zvezdu. Prekršaj Scotta Chipperfielda. Marko Perović je prekršajem zaustavljen. Vidjet ćemo to još jedan put. I sada, evo, možda i prilike da to bude dobar centaršut ili možda čak i direktan udarac. Perović iz ove pozicije može direktno do gola. Perović, ali dosta jako, međutim veoma neprecizno i ništa od eventualne prve prilike za crveno-bele posle 5 minuta utakmice. Rekoh, igrali su protiv Basela crveno-beli 2 puta u svojoj istoriji, mnogo puta protiv švajcarskih ekipa i samo je Xamax 1995. na 6. u toj sezoni zapravo uspeo da eliminiše Crvenu zvezdu kada je pobedio na ovom stadionu i to je bio poslednji tim koji je savladao Crvenu zvezdu u Evrokupovima na Marakani. Nadamo se da to Basel večeras neće ponoviti, ali rekao ova utakmica je specifična i zbog toga što se igra samo jedan meč između ovih rivala po novom sistemu, odnosno u takmičenju od prošle godine u Ligi UEFA. 2 protivnika će Crvena zvezda dočekati, a kod preostala 2 gostovati. Takav raspored i takva situacija naravno važi i za sve timove, pa i za Basel. Evo lopte sada za Žigića. Pokušao je Purović, ali pomalo napamet, brzopleto. I još jedan put Pascal Zuberbiler, svojevremeno tokom karijere, branio je i za Bayer iz Leverkusena. Bio član i Grasshoppersa pre nekoliko sezona. Ima 34 godine i najstariji je prvotimac faktički švajcarskog predstavnika. Mladenović. Još jednom Mladenović, međutim sada je lopta stigla do Eduarda da Silve, Brazilca. Dobra intervencija Milana Dudića, ali još jednom napad Basela. I na kraju gol out, nema kornera. Pokušao je Aleksandar Kino. U toku je 8. minut susreta, 0-0 na stadionu Crvene zvezde. Evo još jednom one prethodne intervencije kada je zapravo Luković zaustavio napad švajcarske ekipe. Purović, lopta ka Žigiću, sada Perović pokušava. Dobro su intervenisali Kino i Chipperfield. Odbrana Basela sastavljena od veoma iskusnih fudbalera. Uostalom i sam Christian Gross, koji je prethodnih dana mnogo gledao utakmice Crvene zvezde, izjavio da će njegovi odbrambeni igrači znati kako da zaustave Žigića i Purovića, pritom ipak ističući da je Žigić naravno najveća opasnost po njegovu ekipu i da se radi o izuzetno kvalitetnom igraču i fudbaleru koji bi veoma brzo mogao da bude uzornica nekog jakog evropskog tima. Vidjet ćemo da li to bila kurtoazija ili će Žigić zaista pokazati sve svoje kvalitete večeras. Za sada nije bio još ni jednom u prilici. Lopta za Mladenovića. Ponovo pressing. Papa Malik Ba je oduzeo loptu Mladenoviću. Delgado. Pokušava Boško Janković. Prekršaj u korist Basela.
Još jednom slobodan udarac, Aleksandar Kino. Ima 27 godina i pre Bazela igrao je za ekipu Siona, inače on je povremeni reprezentativac Švajcarske. Nije dobro intervenisao Luković, aut za Bazel. Lopta za Reta Zanija. Evo šanse ponovo za Delgada i ništa od kornera i ovoga puta. Dosta lako ulaze u ovakve situacije. Rekao, Delgado i Rossi su veoma kvalitetni, iskusni napadači. Jedan i drugi su Argentinci. Imaju dosta iskustva iz mečeva u Ligi šampiona pre nekoliko sezona i svakako da odbrana Crvene zvezde neće imati lak zadatak da ih zaustavi, a videli ste po načinu igre da Basel igra dosta otvoreno, ofanzivno i rekoh, ta pobeda mu je imperativ. Dobar napad sada, Žigić pokušava, ali ipak je udaljenost bila velika, a udarac preslab. No, eto, posle 9,5 minuta igre, prvi pokušaj u okvir gola, nije dobro intervenisao Chipperfield, pokušao je da to iskoristi Žigić, ali videli ste, lak posao je to ipak bio za Paskala Cuberbillera. Još jedna lopta za Crvenu zvezdu, Kovačević, Mladenović, sada Boško Janković, pored njega je Zani, Boško Janković brži, evo šanse, Purović u prilici, Purović slabo je prihvatio loptu i ništa od vodstva, a potom je Purović ili se i nehotice povredio golmana Cuberbillera. Evo kako je pogrešio Keno i umalo da to iskoristi Milan Purović. Prva šansa za Crvenu zvezdu posle 10 minuta igre. Slabo je prihvatio loptu, ona mu je pobegla i potom Cuberbiller bio brži. Svečko. Ziveli. MB piva. 11. minut susreta. Dakle, prva šansa za našu ekipu. Basel imao takođe jednu dobru priliku kada je Rossi promašio sa svega 10 metara u 4. minutu. Luković. Lopta za Crvenu zvezdu. Poslednji švajcarski tim s kojim je Crvena zvezda igrala bio je Young Boys na početku prethodne sezone u kvalifikacijama za Ligu šampiona i posle 2-2 u Cirihu Crvena zvezda je pobedila na svom terenu i plasirala se dalje, ali imala je potom neuspešnu sezonu. Nije uspeo sada Basta. Rossi. Eduardo. Lopta za Crvenu zvezdu. Presing Nenada Kovačevića, prekršaja nije bilo i Brazilac Eduardo Adelino da Silva izgubio loptu. Nekada fudbaler Vasco da Game, igrao je i u Belgiji i u Francuskoj za Charleroi, odnosno za ekipu Toulouse. Još jednom prekid, prekršaj u korist Crvene zvezde, faul ponovo Scotta Chipperfielda. Jedan od čak trojice igrača koji su rođeni u Australiji, među njima i naš Ivan Ergić, ali na i švajcarsko i naše državljanstvo. Dobar prodor sada Reta Zanija. Luković. Mladenović. Lopta ide napred ka Bošku Jankoviću. Luković. Napred, ali neprecizno i ništa od opasnosti po Švajcarce. 13. minut susreta. Rezultat 0-0. I još jedno ubacivanje sa strane za fudbalere Basela. Papa Malik Ba ne prihvata loptu. Dobar dribling Marka Perovića. Evo sada šanse, nema ofsajda, ali ipak diže zastavicu pomoćnik Hansen sa velikim zakašnjenjem. U prvim akciju se učinilo da Žigić nije bio u ofsajdu. Možda ćemo sada to vidjeti iz ovog ugla. Mislim da nije.
Vidite gde se nalazi igrač u desnom delu ekrana i prva greška, dakle, arbitara na ovom susretu. Sada prekršaj u korist Bazela, faul Aleksandra Lukovića. Dakle, ističe 14. minut susreta. Umesto uzbuđenja na suprotnoj strani, evo sada opasnosti pred golom Crvene zvezde, odnosno slobodan udarac. Priprema se za Bazel, vidite i kolika je distanca lopte od gola. Čekuje se centar šut i sigurna intervencija Stojkovića, koja je lopta preletela Nikolu Žigića. Oprezan je bio golman Crvene zvezde, koji je na prethodnoj utakmici, sećate se, u Bragi učinio čudo na golu i jedan od najzaslužnijih zapravo za eliminaciju Bragi, inače trenutno vodeće ekipe u portugalskom prvenstvu i plasmana naravno Crvene zvezde u ovu ligu UEFA prvi put u njenoj istoriji. Sada je Basta uspeo da doda loptu do Purovića, ali dobra intervencija Chipperfielda. Bazel u napadu. Odlična intervencija Dušana Baste. Kovačević. I dalje Kovačević, uz njega je David Degeni i sada prekršaj ovog fudbalera. Evo, vidjet ćemo još jedan put kako je intervenisao maločas Dušan Basta. Žigić, lopta za Boška Jankovića. Priključuje se Luković, ali i dalje Janković. Sada intervenišu fudbaleri Bazela, to će biti korner. Korner za Crvenu zvezdu. Prvi udarac iz ugla. Vrt. Janković, dobar centar šut, Žigić, evo prilike, da li je neko igrao rukom sada od odbrambenih fudbalera Bazela. Ne oglašava se sudija Knut Erik Fisker i evo već kontranapada Bazela na suprotnoj strani. Kovačević pokušava da zaustavi tu kontru, ali Chipperfield ide i sada ipak prekršaj. I da vidimo samo slobodan udarac za goste, veoma opasna kontra. Evo da vidimo sada tu situaciju. Žigić, lopta je, čini mi se, ipak pogodila u lice, ukoliko mogu da vidimo odavde. Da, u lice Senegalca Malika Baj i ništa od 11-terca. Ponovo napad Bazela, ne stiže Chipperfield i lopta pripada još jednom Vladimiru Stojkoviću. 16,5 minuta igre, počela je Crvena zvezda sa ofanzivnim akcijama, jedna maločas prilika, zatim još nekoliko obećavajućih napada. Vidjet ćemo ostalom da li je strpljenje to što je i večeras adut ekipe Valtera Zenga, s obzirom da je tako bilo i na prethodnim utakmicama i da na tome neprestano insistira trener crveno-belih. Evo Perovića. Perović, dobar položaj dvojice fudbalera u kaznenom prostoru, ali loš, neprecizan centar šut Perovića. Purović i Žigić su bili pred golom, ali nisam bio siguran da li su čak bili u ofsajdu. U svakom slučaju propala je akcija Crvene zvezde posle 17 minuta igre i dalje 0-0 i ponovo Pascal Zuberbiler započinje akciju Bazela. Ponovo Žigić. Dobro intervenisao Smiljanić. Sada Malik Ba. Faul Mladenovića. Crvena zvezda je odigrala više utakmice, neuporedivo više od Bazela u evropskim kupovima. Ali u poslednjih nekoliko godina, rekao, švajcarski tim je bio i učesnik Lige šampiona i redovno igra na međunarodnoj sceni kada je u pitanju period od poslednjih 10 godina. Međuvremenu nije uspeo napad
gostiju. I Stojković ponovo počinje akciju Crvene zvezde. 19. minut susreta. Velika koncentracija fudbalera na centru igrališta. Žigić. Basta. Janković. Prekršaj nad Boškom Jankovićem koji je imao problema u jednom sudaru sa Lukovićem na treningu. Dobio jednu frakturu nosne kosti. Govorilo se da će igrati sa specijalnom maskom. Koliko vidim, ne nosi nikakvu zaštitu. Žigić uspeo da zahvati loptu, ali nema opasnosti ponovo za golmana Cuberbilera. Dugačak degažman Cuberbilera i lopta stiže ponovo do Vladimira Stojkovića. Preskočena je kompletna sredina terena i još jednom golman Crvene zvezde počinje akciju. Ponovo Žigić. Dobar skok Borisa Smiljanića, fudbalera sa brojem 30. Dudić. Brži je bio Dudić od protivnika. Stojković. Mladenović, evo već lopte na sredini terena, ali greši u dodavanju Milan Purović. Rossi. Chipperfield, uz njega Boško Janković, faul. Lopta za Basel. I evo priprema se novi slobodan udarac, pored lopte Delgado. On igra ipak nešto povučeni u odnosu na Rossija i Eduarda, barem to tako izgleda u ovim trenucima. Loša intervencija sada Senegalca Malika Baji. Evo prilike za kontranapad Crvene zvezde. Čak 4 igrača protiv četvorice fudbalera Basela, ali nije to dobro izveo Marko Perović, odnosno Luković, koji je pokušao da asistira Peroviću. Još jedna situacija koja je obećavala za crveno-bele, ali nedovoljno dobro odigran kontranapad. Purović zaustavljen. Omeo ga je Malik Ba. Ponovo Senegalac, odnosno Delgado ipak ima loptu. Uz njega je bio Nenad Kovačević, sada mu je malo progledao kroz prste nude Erik Fisker, nema faula kapitena Crvene zvezde. Luković, Mladenović, Perović, evo pravovremenog dodavanja, nema ofsajda, ali odlična intervencija Chipperfielda. Sjajno se Žigić ubacio, međutim Australijanac u poslednjem trenutku interveniše, odnosi loptu i umalo da to bude gol šansa za Nikolu Žigića, ali eto, spasao je svoj tim u ovim trenucima Scott Chipperfield. Samo aut i to za Basel. Kovačević. Basta. Janković, međutim, zaustavlja ga Rossi. Ponovo Dušan Basta traži prvog slobodnog saigrača, bio to Purović, ali nije uspeo da nastavi akciju. Smiljanić, sada Keno. Jedan od iskusnijih igrača Basela, odigrao je čak 30 utakmica u međunarodnim takmičenjima. Najviše od svih Pascal Cuberbiler, koji je čak 82 meča u svojoj karijeri odigrao u takmičenjima u generaciji UEFA, odnosno u Ligi šampiona i UEFA kupu. Evo sada dobre prilike za Crvenu zvezdu. Nema ofsajda, šansa je to i ništa. Kakva je to bila prilika sada za Marka Perovića. Međutim,
Pogledajte još jednom tu situaciju. Potpuno slobodnog imao je Purovića. I neverovatno šta crveno-beli sada nisu iskoristili. Neverovatna prilika u 23. minutu za Crvenu zvezdu, za Perovića i zaista veliki promašaj. Ali Crvena zvezda u ovim trenucima igra dosta dobro. Stvara polako prilike, međutim potrebna je realizacija tih prilika. Na drugoj strani Basel još jedan put kreće dosta organizovano u kontru. Evo Chipperfielda, dosta je brz, veoma probojan, ali sada dobra intervencija Boška Jankovića bez prekršaja. Međutim, Kovačević je bio neoprizan. Delgado, Basta završava posao, ali još uvek je lopta u kaznenom prostoru. Presing je urodio plodom Švajcaraca, međutim Mladenović stiže i na kraju izbacio loptu koja ponovo pripada fudbalerima Basela. Rossi, opasan napad Basela. Ulio Hernan Rossi, sada je pao u kaznenom prostoru. Da li je to bilo posle toga što je izgubio loptu? Žigić. Odlična intervencija, evo prilike sada, evo šansi, 1:0. 1:0 za Crvenu zvezdu, Milan Purović na asistenciju Žigića i Boška Jankovića koji je začeo akciju. Dakle, Crvena zvezda vodi 25. minut susreta. Milan Purović nastavlja seriju golova posle prvenstvenih utakmica i gola u Bragi. Evo drugog uzastopnog njegovog gola u Ligi UEFA, odnosno u Kupu UEFA i 1:0 za Crvenu zvezdu. Ovo što čujete, to su novinari koji prate Crvenu zvezdu i eto i oni daju podršku fudbalerima našeg tima bez navijača, ali eto dosta dobra igra Crvene zvezde. Milan Purović, strelac u 25. minutu posle nekoliko prilika i sjajne akcije koju započeo Boško Janković, nastavio Nikola Žigić. Vidjet ćemo kako će se sada ponašati tim Basela. Aut za goste. Ponovo intervencija Purovića i još jedna kontra. Sam je međutim Marko Perović, čak 3 igrača pored sebe, ali odlično je to uradio Marko Perović. Purović u ofsajdu, Janković, ali evo prilike i ofsajda. Ipak nije se na vreme izvukao Purović iz ofsajd pozicije. Vidite i to u kadru, odnosno pomoćnog sudiju Bila Hansena, a sada i poziciju strelca vodećeg gola za Crvenu zvezdu Milana Purovića. Delgado, Luković, još jednom dobro prolazi Aleksandar Luković. Perović sjajno ide, međutim stigao je na vreme Cani da zatvori tu stranu, da stigne do lopte pre nego fudbaler Crvene zvezde. Dudić, Delgado, sada je na desnoj strani Argentinac Papa Malik Ba. Chipperfield, odlična intervencija Purovića, aut za Basel. Janković nije dobro prihvatio loptu i onda udarac Smiljanića dosta neprecizno. Boris Smiljanić, rekoh, dugo igrao za Grasshoppers, mi ćemo još jedan put vidjeti akciju Jankovića. Sjajno dodavanje, Žigić je utrčao, ofsajda nije bilo i onda veoma dobra asistencija i na to dodavanje. Lako je bilo Puroviću da pogodi praznu mrežu. Videli smo da Cuber Biler ispao iz igre. 1:0 dakle za Crvenu zvezdu, strelac Purović. Ponovo Milan Purović, dobra intervencija, dobro dodavanje. Janković, oštar centaršut, ali nije bilo tamo njegovi saigrača. Stiže Perović, ipak aut. Sa nama ste uvijek Beograd sigurnost.
U toku je 29. minut meča. Dakle, Crvena zvezda je povela sa 1:0. To tačno u periodu kada je organizovala nekoliko dobrih akcija, kada je pozadi zaigrala dosta čvršće nego na početku susreta. U takvom stilu, čini mi se, nastavlja i sada posle ove intervencije Milana Biševca, koji je zaustavio Eduarda da Silvu. Evo Kristijana Grosa, nekadašnjeg švajcarskog reprezentativca i rekoh dugogodišnjeg fudbalera mnogo švajcarskih timova, između ostalog i Grasshoppersa. Dolarskog Mladenovića. Da li je neko igrao rukom? Da, i jedan esterac. Jedan esterac za Basel. Da li je Milan Purović igrao rukom? Pokazao je odmah Frisker na belu tačku. Evo, mi ćemo to sada vidjeti šta se dogodilo. Mladenović, pa onda Purović, koji je potpuno bez potrebe pružio ruku i sada velika prilika za Delgado i 1:1. Delgado je izjednačio rezultat u 30. minutu susreta. Dakle, posle intervencije Purovića, igranja rukom, Crvena zvezda je primila gol sa bele tačke. Argentinac Matijas Sebastian Delgado postigao je taj pogodak i eto, kratko je trajalo vodstvo Crvene zvezde. 1:1. Prilično naivno i, rekao bih, nesmotrena intervencija Purovića u svom kaznenom prostoru. Ponovo lopta za Basel. Rossi, Biševac. Smiljanić. Stiže Mladenović, lopta za Crvenu zvezdu, ali Luković greši. Ponovo, međutim, Luković. Na levoj strani je Perović, Kovačević. Dobro se oslobodio protivnika. Janković, Basta. Purović. U ofsajdu je bio Žigić. Ponovo podignuta zastavica. I još jedan put lopta za Basel. Primetili ste da je intencija trenera Grossa da se odbrana postavi dosta visoko, da se ofsajd zamke uhvate Purović i Žigić, što se dogodilo već 4 ili 5 puta u prethodnih pola sata. Mada je u 2 navrata, čini mi se, pomoći sudija ipak imao pogrešnu procenu. Sve u svemu, ponovo lopta za Basel. Kovačević osvaja, ali za kratko. Da Silva. Mladenović. Perović. Lopta za Kovačevića. Biševac. Presing igra Delgado na Biševcu. I da vidimo sada prekršaj nad Biševcem. Pokazuje Frisker. Faul je načinio Papa Malik Ba. Igrao je 5 sezona čak za klub Sfaksijan iz Tunisa i letos je došao u Švajcarsku, u Basel. Još jednom Žigić u skoku, Purović. Evo prilike, pao je, međutim ništa od bilo kakvog prekršaja. Više blag kontakt da bi Frisker dosudio penal za Zvezdu, ali evo ponovo lopte za Dušana Bastu. Još jednom Purović, faula ovoga puta nema. Pokazuje danski sudija da se igra nastavi. Biševac i Da Silva. Rossi. Odlična intervencija Dudića. Basta pa Janković, sjajno se oslobodio trojice igrača. Sada Mladenović. Žigić, ponovo Dragan Mladenović. Veoma lepo ka Puroviću i još jednom ofsajd
Čini mi se da je sada to bilo jako diskutabilna odluka sudije Hansena, pomoćnika, i možda ćemo to vidjeti. Evo da pogledamo moment upućivanja lopte, pa možda za pola koraka u ofset poziciji ipak Nikola Žigić. Biševac. Cuberbiler. Još jednom Biševac. Aut za Crvenu zvezdu. 35. minut počinje. Strelci Purović u 25. i onda iz 11. Delgado u 30. minutu nakon što je Purović iz čista mira bez ikakve potrebe igrao rukom u svom kaznenom prostoru. Još jednom Janković. Pokušaj Purović. Luković, prati ga Degen, ali oslobodio se Aleksandar Luković i faul ipak dosuđen u korist Crvene zvezde. Kovačević. Sada su bili dosta statični igrači Crvene zvezde i morao je Kovačević da vrati loptu. Sada to čini Luković. Basta. Basta ima prostor ispred sebe. Dosta dobro je to proigrao Basta Janković, ali kasnio je u startu Boško Janković. Na kraju nema ni kornera. Rossi ga je nadmudrio u ovoj situaciji. Malo su smušeni bili malo čas futboleri Crvene zvezde, kao da su očekivali da će sudija ponovo podići zastavicu. Međutim, Janković nije bio u ofsajdu. Ubacivao se iz drugog plana, ali je usporio taj napad i dovoljno da ga nadmudri Argentinac Julio Hernan Rossi. Dobar skok Baste. Još jednom lopta za švajcarsku ekipu, za tim Bazela. 36. minut susreta. Scott Chipperfield. Sada nešto slično kao na početku meča. Oduzeta lopta je fudbalerima Bazela zbog nepropisno izvedenog auta. Još jednom ubacivanje sa strane za igrače Crvene zvezde. Basta, Žigić. Mladenović oslobodio se protivnika, ali nedovoljno precizno dodavanje ka Puroviću. Zani. Na mestu Dudić, ipak aut za Basel. Ponovo lopta za Švajcarce. Keno u prazno, ali prejako za Ivana Ergića. Ergić sada oduzima loptu. Evo šanse za goste, nema ofsajda. Ispala je odbrana Crvene zvezde, izigrali Biševac vrlo hladnokrvno. I lopta ponovo za Crvenu zvezdu. Možda je to sada prilika za kontranapad. Kovačević. Janković, Žigić i Purović su u ofsajdu, nije mogao stoga Kovačević, odnosno Janković da im doda loptu, a onda pravi faul u napadu. Često su Purović, pre svega povremeno i Žigić u ofsajd poziciji sa dosta sporim izvlačenjem i u nekoliko navrata vezni igrači Crvene zvezde nisu uspeli da im pravovremeno dodaju loptu. Ergić. Eduardo. Novi napad Bazela, ali ipak probleme imao Scott Chipperfield. Basta stiže i samo novi aut na isteku 38. minuta. Još jedan Scott Chipperfield bacio loptu
Verovatno kazneni prostor Crvene zvezde. Dalek, dug izbačaj. Skače Žigić. Basta. Ponovo Dušan Basta. Žigić. Aut za Basel, kaže sudija Hansen. Ponovo Čipperfield. Smiljanić. Iako nominalno fudbaler, ipak je to bio prosjetan Da Silva. Faul nad Kovačevićem. Prekršaj Senegalca Malika Ba. Kovačević za sada dobija većinu tih duela sa veznim fudbalerima Basela. Nekoliko puta je prekršen zaustavljen i evo još jedne možda prilike da Basta dugom loptom proigra Purović ili Žigića. Tu je i Mladenović. Purović je dobro skočio, ali Retodzani interveniše. Biševac. Rossi. Ponovo Luković. Dobra intervencija, ali još jedna lopta za Basel. Basta i Malik Ba. Nema opasne igre Senegalca. Lopta za goste. Dobar centar šut i puno sada problema za Crvenu zvezdu, za Stojkovića, ali na sreću lopta odlazi pored stative. Šutirao je David Degen. To je bila posle dužeg vremena možda i jedna prava akcija Basela i šansa za Švajcarce, ali eto i sreća za Crvenu zvezdu. Igra se 41. minut. Podsjećam 1-1, ukoliko ste se kasnije uključili. Poveli su crveno-beli golom Purović, ali iz penala. Iz penala je izjednačio Delgado. Sada je bilo puno problema za Lukovića. Dosta riskantna intervencija, potom i malo panike, smušenosti, ali ipak je uspio da loptu iznese. Sada je tu Dudić. Međutim, samo do Malika Ba, Senegalac je još jednom osvojio loptu, ali Kovačević spašava ipak Čipperfield, no evo Boška Jankovića. Dobar dribling Jankovića. Lopta ka Peroviću. Stiže Marko Perović, imao je veliku priliku, ali evo ponovo Perovića, Mladenović. Već je tu Malik Ba ispred Mladenovića koji je oklevao i naravno izgubio loptu. Greška Dragana Mladenovića. Sada odmah Eduardo Da Silva u kontri, tu je Biševac. Dobra intervencija, ali lopta ponovo za Basela. Rossi. Vratio se Mladenović. Ispravio grešku Purović. Purović ide sam, Purović i dalje. Sam je krenuo Purović, evo lopte za Žigića, šansa za Žigića, ali bio je već iskosa. Teško da iz ove pozicije mogao precizno da šutira, ali eto, dobar kontranapad Purovića i radio je ta dobra saradnja dvojice napadača Crvene zvezde, međutim videli ste poziciju u kojoj je bio Nikola Žigić. Možda imao rešenje da loptu ponovo vrati u sredinu, ali eto, ostaje 1-1, 43. minut. Ne može se reći da Crvena zvezda igra loše, da igra slabo i samo jedan period, eto, i trenutak zapravo dekoncentracije. Bespotrebno je Purović tada dirnuo loptu rukom i kažnjena je Crvena zvezda iz penala. Luković. Mladenović. Još jednom lopta ka Žigiću. Stigao je Keno. Uspeo da dobro skoči sada Mladenović. I na kraju ipak prekršaj u korist Basela. Fauliran je Sebastian Delgado. Završnica prvog poluvremena, 43. minut. Akcija gostiju, loše je na sreću to izveo Eduardo Da Silva, ali ponovo napad Basela. Dudić. On igra 21. utakmicu u Evrokupovima i najiskusniji je igrač Crvene zvezde u tom segmentu po broju međunarodnih mečeva. A rekoh, mnogo fudbalera Basela
ima neuporedivo više nastupa. Purović se bori, pao je, nema prekršaja, ništa ne svira sudija iz Danske. Sada Eduardo, dosta opasna situacija, stigao je kapiten Kovačević. Dudić prema Basti, Basta. Boško Janković, aut za Crvenu zvezdu. Prepušta izvođenje Dušanu Basti. Dosta dobro kontrolisao u desnu stranu, ali malo naleta po bokovima u odnosu na broj možda očekivanih napada izvela Crvena zvezda u prvom poluvremenu. Još jednom Purović na zemlji, nema faula. Greše, međutim, igrači Bazela. Perović, Luković, novi centar šut, Keno ponovo dobro postavljen. Bori se Luković, iznudio nekako slobodan udarac, tačnije prekršaj Ivana Ergića. Evo igrača koji je igrao 10 puta za našu mladu reprezentaciju. I sada veći broj fudbalera Crvene zvezde u kaznenom prostoru. Cuber Biler ide na loptu, nema faula. Basta, Basta još jedan centar šut, evo šanse, evo prilike i zaustavio je Cuber Biler udarac Žigića. Finiš prvog poluvremena, dobra intervencija Paskala Cuber Bilera. Mislim da je bio na pravom mestu i uspeo da interveniše, a interesantna stvar da je to ne dozvoljava sudija Fisker da se korner izvede i ovog momenta označuje kraj prvog dela. Lovija na tvoj račun. Rogonja za sve. Stiže nova tura. Jelen pivo vredi, vi znate zašto. Dakle, 1-1 je rezultat prvog poluvremena. Crvena zvezda je povela u 25. minutu, igrala u jednom periodu zaista dobro, bila dosta strpljiva, izvodila solidno kontranapad, ali eto, jedan trenutak dekoncentracije Milana Purovića, moment kada je igrao rukom u kaznenom prostoru, je zapravo uticao i da ovaj rezultat ne bude onakav kakav su brojni navijači Crvene zvezde priželjkivali posle prvih 40. Počelo je pre 30 sekundi drugo poluvreme utakmice između Crvene zvezde i Bazela. Prva akcija domaćih u nastavku. Dakle, 1-1 je rezultat posle prvih 45 minuta. Crvena zvezda je sad imala šansu, ali je u ofsajdu bio Marko Perović. A malo čas je šansu imao i Bazel na početku. Dakle, da Silva je bio u jednoj prilici, međutim, sreću šutirao je neprecizno. Crvena zvezda, dakle, ima težak zadatak. Bazel je iskusna ekipa, a rekao Švajcarcima je jednostavno ovaj meč bitan, jer su u prvom kolu izgubili i samo pobedom u Beogradu mogu da anuliraju taj neuspeh protiv Strasbura. Dobra sada intervencija Kovačevića. Kontranapad, evo Perovića, lopta upućena ka Puroviću, ali uslova Boško Janković je bio taj koji je centrirao. Sada Marko Perović, pa Luković pokušava da se oslobodi i uspeva dvojica igrača, Luković i dalje, evo prilike i pravo u naručje Cuber Bileru. Dobar prodor Lukovića, ali eto, ipak iskusni Cuber Biler i ovoga puta bio je veoma dobro postavljen. Rekoh, Bazel je imao periode kada je bio zaista opasan, ali Crvena zvezda ne može se reći da je igrala loše, slabo, na momente čak i veoma dobro, međutim, eto, primili su domaći gol iz 11-terca koji je potpuno bez potrebe zapravo skrivio Milan Purović. Žigić, uz njega Smiljanić, nema faula. Papa Malik Ba. Chipperfield. Rossi, još jednom Chipperfield. Basta i na kraju lopta za Milana Biševca. Nema promjena u sastavima, niti Valter Zenga, niti
trener gostiju Gros nisu izvršili nijednu izmenu. Janković, sada lopta ka Žigiću, ponovo ofsajd. Bez obzira što je zatresao mrežu Nikola Žigić, ovaj pogodak neće biti priznat. Odmah je podigao zastavicu pomoćnik Abildgaard na suprotnoj strani, a možda ćemo vidjeti na ponovnom snimku da li je bio u pravu. Za sada samo ona Bazelova prilika posle 10 sekundi igre u drugom poluvremenu, ali evo već nove akcije gostiju. Još jedan kontranapad, veoma opasan, prejako za Rosija, ali lopta ponovo za Chipperfielda. Biševac, dobra intervencija, pokušava Perović da dođe do lopte, brži je bio Zani, ali sada oduzeta lopta, Žigić u kontri, prejako. Ne stiže Žigić, ostaje 1-1. Aut za fudbalere Bazela. I lopta vraćena do Paskala Zuberbillera. Gros, rekoh, nije izvršio nijednu izmenu, niti Valter Zenga, ali su i jedan i drugi trener već poslali većinu rezervnih igrača na zagrevanje. Ponovo dosta opasna akcija Bazela i stiže i na vreme otklanja opasnost Kovačević. Nije bilo namere da se lopta vrati na ovaj način Stojkoviću, stoga ništa od indirekta, sve čisto. Ovo je lovija na tvoj račun. Rogunja za sve. Stiže nova tura. Jelen pivo vredi, vi znate zašto. U međuvremenu još jedna dobra intervencija Milana Dudića. Basta ide u napad. Janković pa Kovačević. Mladenović. Luković. Nema rešenja sada. Dosta su dobro bili zatvoreni saigrači, ali evo Perovića do Purovića. Slobodan udarac za Crvenu zvezdu, prekršajem je zaustavljen Milan Purović. Faul Smiljanića. Evo i na koji način. I novi slobodan udarac za Crvenu zvezdu, 51. minut igre. Lopta za Mladenovića, mada je i Luković tu pored mesta gde je načinjen prekršaj. Mladenović će verovatno izvesti slobodan udarac ili ipak Luković, ali pravo u Zuberbillera. Pokušali su da iznenade odbranu Bazela igrači Crvene zvezde. Dobro je bio postavljen još jedan put Milan Dudić. Greši Mladenović, ali lopta za Lukovića. Daleko napred, evo Purovića u akciji. Bio je međutim prvo okrenut leđima lopti, a onda je načinio faul u napadu. Povukao za ruku Borisa Smiljanića. Milan Purović koji je postigao gol za Crvenu zvezdu, ali koji je kasnije i skrivio jedan esterac iz kojeg je Basel izjednačio. Reto Zani. Još jednom Dudić uspešniji od Delgada, ali potpuno sam Senegalac Papa Malik Ba. Eduardo. Rossi. Ergić. Lopta i dalje za igrače Bazela. Rossi, prati ga Perović. Samo aut ili ipak slobodan udarac. Faul Marka Perovića. Slobodan udarac za Sebastijana Delgada. 53. minut počinje. Ergić dosta dobro je zamislio ovu akciju Ergić, ali na sreću igrača Crvene zvezde lopta otišla gol aut. Well, tomorrow's Monday. Soon it will be Friday again. Žigić je skočio, Perović pokušava, međutim udvojili su ga Keno i Zani. Mladenović
nije uspeo u skoku da nadudari Delgada. Dosta dobar skok Argentinca Luković, međutim sjajno zaustavlja Davida Degena. Žigić, Perović i dalje. Perović. Aut ipak za fudbalere Crvene zvezde. Ponovo Perović i još jednom zaustavljen Marko Perović. Odmah kontranapad, pokušava Mladenović da to spreči, nije imao drugog izbora na ovakav način. Faul nad Ivanom Ergićem i žuti karton prvi na ovoj utakmici i to za Dragana Mladenovića. Novi slobodan udarac za Basel. Još jednom opasan nalet Švajcaraca. Eduardo da Silva vraća loptu do Malika Ba, ali greši Delgado. Mladenović, ide kontra Marko Perović, još jednom Mladenović. Ponovo Perović, nije to bilo baš najtečnije. Smiljanić dobro postavljen, baš kao i na suprotnoj strani Luković. Kovačević čeka loptu. A sada pas ka Žigiću, nema ofsajda, Žigić, evo šanse i slab udarac. Nije uspeo dobro da zahvati loptu Nikola Žigić, tamo je bio uz njega i Aleksandar Keno. Najbolja prilika za Zvezdu u nastavku, sjajan pas Nenada Kovačevića kroz sredinu i pogledajte, Žigić u nekako poslednjem trenutku dolazi do lopte, ali malo mu je tu zasmetao Kino i ništa od jakog, preciznog udarca. Ponovo Žigić, ofsajda nema, evo Mladenovića sada, evo šanse za Crvenu zvezdu, Mladenović brani, Cuber Biler, neverovatna odbrana i neverovatan promašaj Dragana Mladenovića. 3 igrača Crvene zvezde bila su pred golom, ponovo akcija našeg tima, Perović sada i gol out. Neverovatno šta su sada u 2 navrata propustili, najpre Žigića, potom i Mladenović i Lepota prirode je u bojama. Maxipol, Maksima Lučani. veliki broj prilika stvorila je Crvena zvezda, računajući čitav dosadašnji tok susreta, svih 55 minuta, međutim, eto, realizacija danas nije na visokom nivou. Nadamo se da to ipak neće uticati na ishod ovog meča. Greše ponovo fudbaleri Basela i još jedan kontranapad crveno-belih. Luković. Mladenović je bio trenutno van terena i dalje Luković i slobodan udarac i žuti karton. Faul s leđa, žuti karton za Delgada, sjajan prodor ponovo Aleksandra Lukovića. I da vidimo sada ko će šutirati, da li možda Boško Janković. Rekoh, Mladenović je bio trenutno van terena zbog, čini mi se, lakše povrede, sada se vraća u igru. A da vidimo da li će Boško Janković šutirati. Ući će i Mladen Petrić, prva izmena se sprema, dakle, u ekipi Basela. Radi se o hrvatskom igraču, rođenom u Švajcarskoj, ali članom već mlade reprezentacije Hrvatske. Mladenović i Luković su ponovo pored lopte. Pomerio se Janković. Da li će to biti direktan šut ili centar šut? Centar šut i nema ni kornera, nešto je svirao sudija Fisker. Da li prekršaj u napadu nekog od igrača Crvene zvezde? Da vidimo sada na ovom snimku. Prekršaj u napadu nad Malikom Ba. Tamo su bili najpre Dudić, a onda i Žigić. Izlazi Ergić, ulazi Petrić. Dakle, prva izmena, Mladen Petrić, igrač sa brojem 10, dobija šansu. Izašao Ivan Ergić, a evo Mladena Petrića, fudbalera sredine terena, odnosno igrača koji
može da igra i kao špic, ima 24 godine, rođen je u Švajcarskoj, rekoh, član je mlade reprezentacije, odnosno bio je član mlade reprezentacije Hrvatske. Kovačević, odlično, Nenad Kovačević, ponovo lopta za Purovića. Purović oslobodio se protivnika, Luković, evo centar šuta, Žigić, ponovo lopta na suprotnoj strani, ali nije se snašao sada Perović, evo Žigića i korner za Crvenu zvezdu. Dodirnula je lopta nekog od igrača Bazela, dobra igra Crvene zvezde u ovim trenucima, ali nema još tog drugog pogotka, iako su domaći izveli nekoliko dobrih naleta. Lopta je malo čas dodirnula Zanija. Evo novog kornera, odličan skok, međutim Petrića koji je malo čas ušao u igru, sada Basta i Delgado, prekršaj Dušana Basta i mislim da će to biti još jedan karton. Evo kako je Basta zakasnio sa intervencijom, odnosno brži je bio Delgado i faul s leđa, kažnjen žutim kartonom. U toku je 60. minut susreta i dalje Crvena zvezda Basel 1-1. I sada su to trenuci kada se može reći koliko nedostaje publika crveno-belima u ovoj seriji naleta. Ko zna kako bi se ponašali Švajcarci da je stadion Crvene zvezde ispunjen do posljednjeg mesta, kao što bi verovatno i bio da je sve bilo regularno, odnosno da nije bilo kazne. Faul nad Boškom Jankovićem i još jednom slobodan udarac, ali sa polovine crveno-belih. Kovačević, Purović, zaustavljen je Milan Purović, pokušao je da ispravi grešku, sada Da Silva, ponovo Purović, faul, zaustavljen je Degen. Evo opasnog naleta Basela. Centrirao je Reto Zani, ali Milan Dudić je loptu poslao van terena. Ponovo Cani. Pokušava Boško Janković da stigne do lopte. Keno i Žigić. Dudić. Eduardo. Zaustavljen, ali ne odustaje Brazilac. Dudić je sada pokušao da proigra Žigića. Ponovo dobro deluju fudbaleri Basela na sredini terena i započinju novi napad. Delgado, dosta prostora ispred njega. Chipperfield. Ispred njega Dušan Basta. Ušao je u blok Nenad Kovačević, odlično intervenisao još jednom kapitan Crvene zvezde, sada Mladenović prema Jankoviću. Janković prema Marku Peroviću, ništa od prekršaja. Aut za Crvenu zvezdu. Kovačević, Purović je bio u ofsajdu, ali ne i Boško Janković, ipak prejaka lopta, pokušao je da stigne Boško Janković, uspeo u tome, ali ne i da nastavi akciju. Luković. Faul Eduarda Da Silve nad Lukovićem, 63. minut meča. Još jedan slobodan udarac.
Evo dobro centar šuta, skače odlično Smiljanić. Lopta ponovo za Perovića. Možda je Marko Perović trebalo i da šutira, sada odnosi loptu i pravi grešku, ali je ispravlja. Međutim, još jednom ne uspeva da doda loptu Marko Perović. A sada Basta riskantno ima žuti karton. Rešio je Fisker da sada progleda kroz prste, međutim zaista riskantan potez Dušana Baste. Evo ponovo faula s leđa i samo slobodan udarac za tim Bazela. Žigić je bio sjajno postavljen, ali Delgado još jednom. Luković, dobar skok, sada Purović iznosi loptu. Evo pokušaja da se proigra Žigić, samo je Keno na polovini Bazela. Svi su igrači bili interesantno na delu terena koji pripada Crvenoj Zvezdi i traži aut. Nikola Žigić ništa od toga. Dudić još jednom dobro skače i ponovo lopta za Purovića. Ali i vidjeli ste kako je pogrešio Purović. Sada Luković, Mladenović ka Jankoviću. Ponovo Mladenović, Kovačević, izgubili su loptu crveno-beli. Start Milana Dudića i to će biti još jedan žuti karton. Treći igrač Crvene Zvezde koji je dobio karton zbog greške na sredini terena. Eto, Dudić je bio prinuđen da ovako zaustavi akciju Bazela, tačnije Davida Degena, i evo slobodnog udarca za goste. Petrić je pored lopte. Sada je u to period igre kada je Bazel prilično opasan, kada su preuzeli, rekao bih, kontrolu nad sredinom terena igrači švajcarske ekipe, a Crvena Zvezda nikako da ponovo poveže svoje redove. Petrić. Ponovo Petrić. Kasni Mladenović. Opasno je sada Rossi u prilici. Rossi i puno sreće za Crvenu Zvezdu. Dobro je da je lopta otišla pored gola, iako je to bio zaista opasan nalet Ulija Ernana Rossija. I mislim da se sprema izmena u Crvenoj Zvezdi. Ponovo lopta na polovini Bazela i prekršaj nad Nikolom Žigićem. Sudio je faul za našu ekipu, sudija Fisker. Valter Zenga priprema izmenu. Ući će Krivokapić u igru za nekoliko trenutaka. A da vidimo šta će biti posle ovog slobodnog udarca. Izvodi Boško Janković. Evo Žigića. Dudić nije uspeo da dobro prihvati loptu, ali ponovo akcija Crvene Zvezde. Luković. Evo šanse sada, Žigić je u kaznenom prostoru. Mladenović, puno igrača Bazela u kaznenom prostoru. Basta pokušava i nema faula. Odmah kontranapad, ali Kovačević za trenutak zaustavlja akciju Bazela i sada će biti obavljena izmena. Izlazi Marko Perović, ulazi Radovan Krivokapić. Perović je igrao u jednom periodu solidno, ali kada je polako izgubio snagu onim sprintovima, onim kontrama, i sada Radovan Krivokapić, koji nije igrao mnogo ove sezone, ali u poslednje vreme ga koristi Zenga, dobija šansu. Basta dodaje loptu pravo u noge Uliju Ernanu Rossiju, koji je sjajno sada prošao, oslobodio se četvorici igrača Crvene Zvezde. Cani, Delgado i Luković pušta da lopta završi gol autom, odnosno izađe van terena. 68 minut susreta i dalje 1-1. Imala je Crvena Zvezda nekoliko dobrih prilika, imao ih je međutim i Bazel, naročito ovu poslednju maločas kada je Rossi
bio u dobroj šansi. Žigić je uspeo da ponovo dobije duel, ali lopta otišla na stranu igrača Bazela i onda faul Nikole Žigića. Novi slobodan udarac za Bazel. Mladenović čini prekršaj. Petrić je pored lopte. Čini se da Bazel ima više posjeda lopte u drugom poluvremenu, ali siguran Vladimir Stojković i prilika je da se malo sačeka da bi većina igrača Crvene zvezde krenula na polovinu Bazela. Upravo je to uradio Vladimir Stojković. Nešto više od 20 minuta do kraja susreta. Dudić. Preskakanje sredine terena ponovo, ali neprecizno je to bilo od strane Milana Dudića i još jedan put Pascal Cugerbiler. Koliko dobrih odbrana. Potvrdio da se radi o iskusnom čuvaru mreže, kvalitetnom, ali i napadači Crvene zvezde su možda i sami krivi što u prvom poluvremenu nisu više puta savladali švajcarskog golmana. Faul još jedan put, i to Krivokapića koji je malo čas ušao u igru. Smiljanić, Papa Malik Bapa, Cani, Delgado. Opasnog centra šuta, prilika je to za Bazel. Nisu se snašli Chipperfield i Eduardo da Silva. Još jedna opasnost za Crvenu zvezdu i odbranu našeg tima koja nije bila na visini zadatka u ovom slučaju, ali eto, puno sreće i greška sada Švajcaraca. Evo Krivokapića, Krivokapić sa 20 metara, potpuno nejasno šta je sada želeo u stvari da za ove situacije postigne pogodak, ali mislim da je mnogo bolje bilo za njega i Crvenu zvezdu da je dodao loptu do Žigića. Evo šanse za Bazel, Basta nije uspio da zahvati loptu. Pogledajte kako je zakasnio Eduardo da Silva. Ostalo je dakle 1-1, ali ponovo dva uzbuđenja po jedno na obe strane pred jednim i drugim golom. Lopta vraćena do Stojkovića. Rossi, još jedan put Chipperfield, veoma pokretljivi Petrić se ubacuje i sada dolazi do lopte, ali sreću nije najbolje primio Biševac. Dobra intervencija sada Janković. Janković ka Puroviću. Nikomu se međutim ne priključuje i Smiljanić dobar u ovoj defanzivnoj akciji. Basta, Kovačević. Odlično ka Mladenoviću. Evo lopte sada za Crvenu zvezdu. Žigić u napadu, ali i ovoga puta dobro je reagovao Keno. Žigić, nema ofsajda, evo šanse, evo prilike. Brani Cugerbiler, na kraju kasni Krivokapić. Puno uzbuđenja i ovoga puta, ali spasli su se nekako Švajcarci. Nije to bio najbolje izveden udarac Nikole Žigića. Sada greška Delgada, aut za crveno-bele, koji čini mi se ponovo kreću ofanzivnije ka golu protivnika. Janković ima problema sa prijemom lopte. Delgado. Opasni su ovi naleti Delgada i da Silve. Spašava Stojković, ali ipak aut za Bazel. Potpuno otvorena utakmica i
u ovim trenucima. Jedni i drugi traže pobedu. Crvena zvezda da već na startu otpiše Basel, a gosti da anuliraju onaj poraz od Strasbura. Boško Janković ima problema, no oporavio se, pridigao. Aut za Cenija. Pokušao je Petrić, stigao Krivokapić, ali ponovo lopta za Basel. I sada, evo, kornera. Malo smušenosti u odbrani Crvene zvezde. Ipak je Purović loptu poslao van terena. Novi korner za Basel. Zapravo prvi korner za Basel. Već tek u 74. minutu Crvena zvezda izvela 3 udarca iz ugla. Zahteva sudija Fisker da se odmakne, čini mi se, Dudić od Da Silve. Evo Da Silve. Žigić u svom kaznenom prostoru interveniše. Samo je Boško Janković bio na sredini. Lopta još jedan put za fudbalere Basela. Kovačević, sjajan potez Nenada Kovačevića, još jedan put. Luković i dalje. Zatvoren je Aleksandar Luković, ali prolazi nekako, na kraju nema prekršaja, kaže Fisker. Nije mogao i trećeg igrača da se oslobodi Luković. I odmah kontranapad Basela, Chipperfield. Kovačević ne dozvoljava prolaz, ali nekako lopta ipak u kaznenom prostoru. Opasno je sada, skače Luković sam, međutim Petrić na 25 metara, sjajan udarac, brani Stojković i još jedno brani Stojković i treći udarac i na kraju odbranili su se fudbaleri Crvene zvezde. Čestitke Vladimiru Stojkoviću za dve odlične intervencije, ali opasni su ovi naleti Basela i sada je Zenga protestovao i sada da vidimo šta kaže Fisker. Neko sa klupe Crvene zvezde je žučnije nego što je trebalo prigovorio. U pitanju je, čini mi se, Goran Negić, sekretar stručnog štaba, kome se obraća sudija Krut Erik Fisker. Ali sve će se završiti na ovim upozorenjima od strane danskog sudije. Aut za goste koji imaju inicijativu u ovim trenucima. Oduzima loptu Boško Janković. Luković je sada tu. Bez potrebe komplikovao. Nadmudrio ga je Eduardo Da Silva. Mladenović sada oduzima loptu, ali mnogo fudbalera Crvene zvezde na malom prostoru. U napadu gotovo da nikog nije bilo. A igrači Basela mnogo brže se vraćaju, uzimaju svoje pozicije u defanzivi i iz toga sada preoštro je startovao Reto Ceni i on će dobiti žuti karton. Faul nad Nenadom Kovačevićem, 77. minut susreta. Velika borba pred praznim tribinama, ali gledamo jednu zaista uzbudljivu, interesantnu utakmicu. Luković, još jedan dobar centaršut, međutim odličan skok Smiljanića. Kovačević, Mladenović, ne prolazi lopta, suviše blago je, rekao, uputio Mladenović, sreća, okliznuo se sada jedan igrač Basela, mislim da je to bio Degen. Janković, komplikuje Boško Janković, gubi loptu i evo ponovo kontre Basela. Večeras, inače, u okviru E-grupe igraju u Strasburu, Strasbourg i Tromso. U ovom kolu je slobodna Roma.
a Crvena zvezda svoj naredni meč igra 24. novembra u Norveškoj, u Tromsu. Odlična intervencija Kovačevića, sada Janković ide u kontranapad, ali samo je Žigić u napadu na polovini Bazela. Ipak Janković uspeva da uputi loptu. Krivokapić, faul za Crvenu zvezdu. Borbeni, požrtvovani Krivokapić primorao je Senegalca Malika Ba da načini faul. I da vidimo sada da li će ovaj slobodan udarac biti uspešniji nego nekoliko prethodnih. 79. minut meča. Dragan Mladenović ponovo pored lopte. Mladenović, evo centar šuta, ali izlazi iskusni Cuber Biler još jedan put. Novi napad, ali i ofsajd. Mislim da je Purović zaista bio u nedozvoljenom položaju. Vrt. Nešto više od 10 minuta do kraja susreta. Delgado ponovo greši, još jedan pokušaj i novi faul nad Jankovićem. Koji sada greši, dakle Boško Janković vraća loptu protivnicima. Novi opasan kontranapad Bazela. Chipperfield veoma brz i evo sada šanse, ali faula u napadu. Na sreću skočio je i oslonio se na Lukovića David Degen. 80. minut susreta, dakle završnica meča je u pitanju. Poslednjih 10 minuta. Faul bi trebalo to da bude na Žigićem. Ništa ne svira Fisker, ali izbacuje Keno. Aut za Crvenu zvezdu, čak i Zenga protestovao sada. Biševac. Lopta upućena napred, Krivokapić. Purović, sada Luković. Zauzimaju mesto Purović i Žigić. Luković prolazi Luković i ipak faul. Čekao je malo Knud Erik Fisker, ali ipak reagovao, pokazao da je Luković fauliran. Jedan od boljih u timu Crvene zvezde, Aleksandar Luković. I da vidimo sada da li nešto može domaća ekipa posle ovog slobodnog udarca. Očekuje se centar šut ili Krivokapić ili Lukovića. Luković, neko je dobro skočio od igrača Bazela, mislim da je to bio Papa Malik Ba. Dudić, novi centar šut, pokušava Janković. Krivokapić, sada Mladenović, ponovo Krivokapić, velika gužva i ne prolazi lopta ka Puroviću. Zostali su međutim igrači Crvene zvezde. Petrić, lopta za našu ekipu, nema prekršaja. Aut za Dušana Bastu. Dudić. Još jednom Eduardo da Silva. Delgado. Siguran Vladimir Stojković. Ali ponovo malo čeka da se njegovi saigrači presele na polovinu Bazela. Dobro skače Chipperfield. Dobro i Basta. Baš kao i Papa Malik Ba. Lopta za goste ponovo. Greši Chipperfield. Evo Žigića.
Samo je Purović u sredini, priključuje se Krivokapić, Žigić, ide Nikola Žigić, dobar potez Nikole Žigića i sada će to biti korner. U poslednjem trenutku je intervenisao Petrić, priprema se dvostruka izmjena, odnosno jedna u ekipi Bazela, a za Crvenu zvezdu ući će Milanko Rašković, koga smo videli u kadru. Kod Bazela Mile Sterjovski sa brojem 8 pored out linije. Makedonac koji je rođen u Australiji. Nije to bio dobro izveden korner, ali je zaustavio igru Knud Erik Kvisker. Ponovit će se ovaj udarac iz ugla. Upozorenje Retu Dzaniju. I evo još jednog kornera. Krivokapić je pored lopte. Krivokapić, Žigić, ali previsoko. Goal out. Da li je pokušao Dudić ili Žigić? U svakom slučaju lopta pripada golmanu Bazela, a to je prilika da se obav izmena, dok mi gledamo ovu šansu, ovaj pokušaj Milana Dudića. Izlazi Degen, a ušao je Mile Sterjovski, rekoh Makedonac koji je rođen u Australiji. Priprema se i Milanko Rašković, napadač Crvene zvezde. Poslednji, dakle, džoker Valtera Zenge u ovom finišu susreta. Evo Piševca, visoko podignuta noga Da Silve. Lopta za Crvenu zvezdu, 85. minut. Izlazi Purović, strelac gola. Za Crvenu zvezdu ulazi Milanko Rašković. Borio se Purović na njegovu nesreću. Trenutak dekoncentracije u 30. minutu kada je igrao rukom i dosuđen je Nesterac s kojeg je Bazil izjednačio. Faul ponovo nad Kovačevićem. Još jedan slobodan udarac za crveno-bele. Veliki sada pritisak naše ekipe. Poslednjih nekoliko minuta Mladenović. Žigić, evo šanse, Dudić i ništa od ovog vole udarca. Ponovo se priključio napadu Milan Dudić, ali nije bio precizan. Specko. Ziveli. MB pivo. Bliži se kraj susreta. Malo vremena još preostalo, ali ipak ne treba gubiti nadu. Crvena zvezda igrala u većini meča dosta dobro, međutim i Bazel se pokazao kao dosta kvalitetna, iskusna ekipa pre svega. Sada je Biševac sprečio kontru Basta. Dobar napad Crvene zvezde. Evo prilike sada za novi centar šut. Janković. Kovačević vraća loptu na levu stranu do Lukovića. Još jedan dobar potez Lukovića, ali onda s te pozicije levom nogom nije uputio, ti mogao, čini mi se, uputi bolji, tačniji centar šut i propala je još jedna akcija. Ući će i Nikola Trajković umesto Boška Jankovića, dakle poslednja izmena, 87. minut, evo i Trajković u igri. Vidjet ćemo koliko ima vremena da Trajković dobije priliku. Boško Janković je solidno igrao, međutim umorio se, video se to u drugom poluvremenu, nekoliko grešaka kao posledica verovatno umora, odnosno dekoncentracije, ali evo napada Sterjovskog. I kakva greška, na sreću ne prihvata loptu Delgado, kao da i njega zbunio Dudić svojim kiksom, ali novi pogrešan pas. I kakva sada prilika i Bazel vodi sa 2-1, neverovatna greška odbrane Crvene zvezde. Ulio Hernan Rossi, mislim da kažnjava ovu neverovatnu grešku odbrane igrača Crvene zvezde. 1-2 i sada je to teška situacija što se ovog meča tiče. Crvena zvezda
nema mnogo vremena da izbjegne poraz. 88. minut. Evo još jednom lopte koju je uputio Petrić. Biševac je pogrešio i potpuno sam Julio Hernan Rossi postiže pogodak za vodstvo Bazela u 88. minutu. Izigran je bio Milan Biševac. Delgado je sjajno uposlio svog sunarodnika Julija Hernana Rossija i eto 2:1 za Bazel kada su verovatno igrači Crvene zvezde pomislili da će ovaj meč završen biti nerešen rezultatom i kao da su odustali od onih napada. Eto, primili su gol i sada su u teškoj situaciji. Još jednom šansa za Bazel, a pokušava i ne uspeva Eduardo i tek sada se vidi koliko je zapravo nedostajala ona atmosfera na Marakani, publika u velikom broju. Bazel je bio u jednom momentu potpuno nadigran, ali eto na kraju u ovakvoj utakmici koja je potpuno otvorena, svaka greška se kažnjava. Ja mislim da su se kaznili oni promašaj igrači Crvene zvezde na početku drugog poluvremena. Ipak evo još jednom prilike Trajković, ali pobegla mu je lopta i na kraju ona pripada Paskalu Cuberbileru. Evo te situacije, Delgado je petom proigrao Rossija, lopta je prošla Biševcu kroz noge, a kasnije je, čini mi se, Dudić da zatvori Rossija i takav strelac ne propušta priliku da sa nekih desetak metara savlada Stojkovića. 1-2 i eto Bazel na putu da u drugom nastupu zabeleži pobedu. Crvena zvezda da porazom započne takmičenje u E grupi, ali treba gubiti nadu. Još 3 meča su pred Crvenom zvezdom i sam Valter Zenga je isticao da je to jedna liga u kojem potrebno osvojiti što više bodova, plasirati se među prvi ti tima. Ostalom vidjet ćemo šta će biti do kraja meča. 5 minuta nadoknade, još vremena ima, makar za nerešen rezultat. Kovačević gubi loptu, ali tu je Dudić. Sada je i koncentracija popustila fudbalerima Crvene zvezde. Delgado. Stiže Stojković, uspeva da spreči korner. Trajković ide napred. Solo prodor koji ipak neuspešno se završava za Nikolu Trajkovića. Žigić, Mladenović, evo šanse, Krivokapić međutim nije uspio da dođe do lopte. Dobro deluje odbrana Bazela u ovim trenucima. Basta i odmah lopta do Eduarda da Silve. Još jednom sudija Frisker svira prekršaj u korist Bazela. On je postojao, faul je načinio Nikola Trajković. I eto, Crvena zvezda na pragu poraza posle 10 godina na svom stadionu u međunarodnim utakmicama. Naravno, kada su u pitanju Švajcarci, računajući naravno prošlogodišnji duel sa Zenitom. Mladenović ponovo je oklevao. Aut za Bazel, ali ne žure preterano Švajcarci. Što je potpuno razumljivo u ovoj trenutnoj situaciji. Teče, čini mi se, 3. minut nadoknade od ukupno 5 predviđenih.
Kovačević uspeo da dođe do lopte, ali potom i sudar između njega i Trajkovića. Da Silva. I bez obzira eto što je Crvena zvezda povela i igrala pojedinim periodima utakmice dosta dobro, na kraju će po svemu sudeći biti poražena. Aut za Delgada. Da Silva. Loptu osvaja Nenad Kovačević, ali malo je vremena preostalo. Aut je za Basel ponovo. I sada će Stojković verovatno degažmanom pokušati da pronađe nekog od saigrača. Daleko napred. Pitanje samo da li vremena ima za još jednu akciju Crvene zvezde. Dosta dobro je skočio sada Boris Miljanić. Kovačević. Lopta ka Raškoviću, ali dobra intervencija odbrambenih igrača Basela. Dudić traži trener Basela Gros od sudije iz Danske da svira kraj. Čini mi se da je u pitanju taj poslednji 5. minut nadoknade. Evo Žigića, Mladenović. Trajković ide ka lopti. Evo prilike za centar šut i blokiran Nikola Trajković. Basta. Još jedan centar šut. Da li ima vremena da se lopta ubaci u igru? Trajković ponovo. Čekuje se centar šut, evo kornera. I možda poslednja prilika na utakmici za Crvenu zvezdu da ipak izbegne poraz. Evo vidite i vreme. 4 minute 40 sekundi u onoj sudijskoj nadoknadi, ali slabo je Basta izveo centar šut. Kovačević prinuđen da loptu uputi napred, super biler i siguran švajcarski golman. I bez obzira što je pao jedan od igrača Crvene zvezde, sudija je označio kraj susreta, dakle pobeda Basela u Beogradu. Gosti se raduju, anulirali su onaj poraz od Strasbura, sada iz 2 meča imaju 3 boda, ali Crvena zvezda, rekao bih,